Objavljen je prvi javni poziv u okviru IPA 2 programa prekogranične saradnje Srbija-Severna Makedonija za period od 2016-2020. U organizaciji Ministarstva za evropske integracije vlade Srbije i Ministarstva za lokalnu samoupravu Republike Severne Makedonije održan je skup povodom objavljivanja prvog javnog poziva za dostavljanje predloga projekata u okviru IPA 2 programa prekogranične saradnje Srbija-Severna Makedonija za period 2016-2020. godina. Povod za organizovanje skupa jeste predstavljanje programa prekogranične saradnje između Srbije i Severne Makedonije, kao i informisanje partnerskih organizacija i institucija iz obe države o mogućnostima prijavljivanja zajedničkih projekata na prvom pozivu. Ministarka za evropske integracije Republike Srbije Jadranka Joksimović rekla je da je povod današnjeg okupljanja vrlo važan, jer prvi put uspostavljamo prekograničnu saradnju sa Republikom Severnom Makedonijom. Ja sam u kraju 2015. godine kao nacionalni koordinator programiranja evropskih fondova sa svojim kolegom iz Severne Makedonije, gospodinom potpredsjednikom Osmanijem, još tada dogovorila ovaj program da zajednički apliciramo prema Evropskoj uniji i kažemo da želimo da otvorimo i za građane ove regije, dakle sa naše strane Pčinjskog i Jablaničkog okruga, a sa strane Severne Makedonije, severoistočnog i regiona Skopskog regiona, dakle da otvorimo za ove opštine mogućnost da i oni učestvuju, da i vi učestvujete u programima kojima će se podstaći lokalno zapošljavanje, održivi razvoj, regionalni razvoj, održiva turistička infrastruktura, znači sve ono što zaista može da pomogne ne samo da se sarađuje, nego da se otvore nova radna mesta i da se naravno razvoj zaista doživi od strane svakog građanina na svakom mestu u našim zemljama. Jer suština regionalnog razvoja jeste, dakle, i onoga što je koheziona politika Evropske unije, smanjivanje nejednakosti u razvoju regiona, ali i činjenica da nijedan građanin naše zemlje, ni u jednom kraju naše zemlje, ne sme da bude zaobiđen u ovom procesu razvoja i da svako mora da oseti neku korist od procesa evropskih integracija. Mi imamo kao zemlja kandidat do sada već vrlo uspešne programe prekogranične saradnje sa Hrvatskom, Mađarskom, Bugarskom, Rumunijom, Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom i zaista je bilo od velikog interesa i značaja ovo što smo 2015. pokrenuli, a 2016. je sa Severnom Makedonijom, dakle, Evropska komisija odobrila projekat. Ministar za lokalnu samoupravu Republike Severne Makedonije Goran Milevski istakao je značaj ovog programa za razvoj čitavog regiona. Ova je možda su direktna finansijska podrška Evropska unija, preko IPA programa za prekogranična saradnja, dvete nadležne ministerstva, Ministerstvo za lokalnu samoupravu na Republika Severna Makedonija i Ministerstvo za evropsku integraciju na Srbija, zajedno su našite partneri od Evropska unija, kako i su razvojnici od dvete države, da potiknemo razvoj na ovaj prekogranični i granični region. Regionите од нашите две земји имаат посебни релации поради нашето заедничко минато во една иста држава. Но нашите две земји ги поврзува исто така и минато. Градење и негување на добрососедските односи во регионот, како две земји чиј приоритет е членството во Европската унија. Наша иднина е во повторно поврзување, овој пат енергетско, инфраструктурно, културно и како земји членки на Европската унија. Прекограничната соработка преку IPA инструментот е најдобра можност за нашите односи да ги издигнеме на едно повисоко ниво. Да градиме заедничка иднина врз основа на вредностите на Европската унија за соработка и заеднички придонес за развој на регионот. Европска унија извоила е 3,5 милиона евра за прекогранична сарадња Србије и Северне Македоније за период од 2020. године. Овој програм спроводи се у оквиру инструмената за предприступну помоћ Европске уније који подржава прекогранична сарадња са циљем промовисања добросуседских односа, друштвено-економског развоја и постицања европске интеграције, казује шеф делегације Европске уније у Републици Србији Сем Фабрици. Podrška ovom programu Evropska unija daje u vidu bespovratne pomoći u iznosu od 3,5 miliona evra i ovaj projekat treba da otvori nove mogućnosti, nove prilike da se u ovim oblastima, ovim regionima dodatno razvija, već su pomenuti određene oblasti poput turizma, infrastrukture, zaštite životne sredine.
životne sredine, ali dakle nije samo reč o unapređenju ovim oblastima, već se takođe i radi o stvaranju mehanizama i unapređenju mehanizama saradnje između lokalnog i nacionalnog nivoa na realizaciji projekta. Program će zajednički sprovoditi obe države. Prednosti programa se ogledaju u kreiranju zajedničkog pogleda na budućnost ciljeva koji se ostvaraju u sadašnjosti. Fokus ovog programa je usmeren na socioekonomsku situaciju u pograničnom regionu, rekao je Marko Jovanović, pomoćnik ministra iz sektora za ugovaranje i finansiranje programa i sredstava Evropske unije, Ministarstva finansija Republike Srbije. Odabir projekta će se vršiti u skladu sa uslovima i kriterijumima opisanim u smernicama potencijalne aplikante koji su objavljene prošle nedelje kao deo dokumentacije prvog poziva. Opšti cilj ovog poziva je jačanje dobrosusedskih odnosa, zasnivanje partnerstva i pružanje doprinosa za razvoj dinamičnog okruženja kroz povezivanje kako ljudi, tako i resursa na održiv način. Program i prekogranična saradnja između ostalog doprinosi i uspostavljanju evropskih standarda razvoja na lokalnom nivou. Ukupni iznos ovog poziva je 1.260.000 €. Tačnije alokacije su podeljene po specifičnim ciljevima. Za promociju zapošljavanja, mobilnost radne snage i socijalnu inkluziju namenjeno 489.000 €, a za podsticanje turizma, očuvanje kulturnog i prirodnog nasljeđa 770.000 €. Leskovac je danas grad u kome se piše nova istorija, dve susedne zemlje, a uz podršku Evropske unije. Danas obeležavamo jedan novi početak i novu viziju razvoja naše dve zemlje kroz zajedničke projektne aktivnosti, kazuje gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Okupili smo se kako bismo pokazali da smo i do sada bili dobri prijatelji, ali da ćemo zahvaljujući podršci Evropske unije i naše dve vlade, naši građani dobiti nove mogućnosti. Imajući u vidu da su iz IPA fondova Evropske unije Srbiji godišnje namjeni velika novčana i finansijska sredstva, svaka nova saradnja koja se otvara na ovu bolju je za sve nas veoma značajna. Bespovratna sredstva mogu se ulagati u svim sferama života, u oblasti poput zapošljavanja, obrazovanja, zaštite životne sredine, poljoprivrede. Danas se našim institucijama, javnom, privatnom i građanskom sektoru pruža prilika da sami kreiraju projekte, da stvaraju partnerstva, da budu kreatori pozitivnih promjena koje naše društvo ima i kojima naše dve vlade teže. Da je saradnja Leskovca sa predstavnicima Evropske unije na zavidnom nivou, dokazuju brojne investicije koje su sredstvima Unije realizovane u našem gradu. Krajnji rok za prijavu projektnih predloga je 27. septembar. Budžetski fond za razvoj poljoprivrede u Bojniku danas je uručio 45 ugovora poljoprivrednim proizvođačima koji se odnose na subvencionisanje nabavke nove opreme i mehanizacije, a u okviru treće faze ovog programa. Ukupan iznos novčanih sredstava iz budžeta u ove svrhe je 1.875.729 dinara. Kako je istakao pomoćnik predsednika opštine Bojnik Saša Cakić, sredstva su već uplaćena na tekuće račune poljoprivrednika. On je istovremeno najavio i da će preostalih 29 proizvođača u sklopu četvrte faze programa potpisati ugovore 30. avgusta. Iskoristio bih ovu priliku također da pozovem naše poljoprivredne proizvođače, ukoliko žele da apliciraju za subvencionisanje kamata kredita, da mogu da se javljaju jer imamo još raspoloživa sredstva koja nisu utrošena. Također zamolio bih naše stočare, jer na terenu je situacija da su izvršili veštačko osemenjavanje, a nisu još podnosili zahteve, pa ovim putem ih pozivam da mogu da podnose zahteve za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja, koje iznose 100% cene koštanja po jednome grlu. I na kraju pozvao bi i sve poljoprivredne proizvođače stočare koji žele da se bave stočarstvom, da je u toku i konkurs za subvencionisanje nabavke kvalitetnih priplodnih grla. Novčana sredstva na raspolaganju su još vrlo malo, pa svi oni koji su zainteresovani mogu da se jave, jer subvencionišemo 60% od cene koštanja po jednom kvalitetnom grlu. Ova sredstva doprineće u značajnijoj meri razvoju poljoprivredne proizvodnje, jer je nabavka nove opreme u tom smislu najbitnija, ističe poljoprivrednik Saša Dinić iz Stuble. Hteo bih prvo da se zahvalim opštini Bojnik na ovim podsticajnim sredstvima, zato što puno znače, naročito mladim ljudima.
Da je bilo to ranije, verovatno bi malo više i ostali ovde. Ne bi se ovoliko odlivao ovaj mladi kadar. Treba još više ulaganje u poljoprivredu, naročito u našu opštinu, zato što smo mi poljoprivredni kraj. Znači, nema industrije, nema ništa. Znači, mi isključivo od poljoprivrede živimo. I po moju mišljenje, 90% bi trebalo da ide ka poljoprivredniku i mladim poljoprivrednim proizvođačima. Zašto će... Da bi se malo zadržali ovde i da bi opstala ova sela i ova opština. Zašto ćete utrošiti sredstva? Pa uzeo sam ciklon, jednu baraku tamo, ovu foliju i tako. Prošle godine sam uzeo plugovi i uvek nešto fali i uvek treba. I kažem, posticajna sredstva su ekstra. Kako zaključuje pomoćnik predsednika opštine Bojnik Saša Cakić, ove godine preko 300 domaćinstava je iskoristilo programe subvencija koje je dala lokalna samouprava i pozvao poljoprivrednike da apliciraju za program iz oblasti stočarstva, za šta je iz budžeta obezbeđeno 3,3 miliona dinara. Dom kulture u Grdelici obaveštava sve zainteresovane da će u periodu od 12. do 30. avgusta 2019. godine u vremenu od 10 do 13 časova organizovati svakodnevne besplatne radionice i to dramske, likovne, recitatorske, literarne za decu školskog uzrasta. Prijavljivanje u Domu kulture svakog dana u vremenu od 7 sati i 30 minuta do 14 sati i 30 minuta. Pravoslavni vernici danas obeležavaju praznik Svete velikomučenice Marine, u narodu poznat kao Ognjena Marija, koja se poštuje kao borac za hrišćansku veru i zaštitnica žena. Sveta mučenica Marina bila je rodom iz Antihije, krstila se u 12. godini i zbog veru u Isusa Hrista stradala je u vreme cara Dioklecijana. Prema narodnom verovanju, Sveta Marina pali i kažnjava ognjem i kao Sveti Ilija koji kažnjava gromom, ona spada u ognjevite svece. Običaj je da se na ovaj praznik, kada zbog velike vrućine gori nebo i zemlja, ne rade nikakvi poslovi. U narodnom predanju čuvaju se primjeri o vatri ili gromovima koji su u vrele praznične dane spalili žito, seno i domove ljudi koji su se ogrešili radeći na praznik Ognjene Marije. Prema hrišćanskom predanju, Sveta velikomučenica Marina posečena je mačem u 16. godini u doba cara Dioklecijana. Mošti su joj se nalazile u Carigradu do dolaska krstaša, a danas se njena ruka nalazi u svetogorskom manastiru Vatopedi. U manastiru Svete Marine u Albaniji na planini Longa iznad Ohridskog jezera počivaju njene čudotvorne i svete mošti koje posećuju i pravoslavci i muslimani. Ognjenu Mariju neke pravoslavne porodice obeležavaju kao krsnu slavu. U crkvenom kalendaru praznik nije obeležen crvenim slovom, ali se ipak veoma poštuje i u crkvi i u narodu. Vreme do petka pretežno sunčano i toplo, u sredu i četvrtak uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom, a u petak sredinom dana i posle podne na severu, a tokom noći i ostalim krajevima promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biometeorološke prilike će biti nešto povoljnije, ali hronični bolesnici mogu osjećati izvesne tegobe. Oprez se preporučuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod osetljivih osoba mogu se javiti glavobolja i zamaranje. U saobraćaju je potrebno povećanje koncentracije.